Svečana sednica počela je himnom Republike Srbije Bože pravde u interpretaciji hora Sveti kralj Vladislav iz Prijepolja pod rukovodstvom profesorice muzike Iskrice Radonjić. Svečanoj sednici prisustvovalo je rukovodstvo opštine Prijepolje, predstavnici privrednog i političkog života, obrazovnih i ustanova kulture, verskih zajednica, policijske uprave u Prijepolju, kao i gosti iz Beograda, opština Zlatiborskog okruga i Crne Gore. Sve prisutne je na početku sednice pozdravila predsjednica Skupštine opštine Prijepolje Stana Marković. Podsjetila je na istorijski značaj datuma koji opština Prijepolje proslavlja kao svoj dan. Najstariji pomen Prijepolja datira iz 1332. godine kod Biomadama, a u Dubrovačkom arhivu Prijepolje se kao razvijen trg pominje prvi put pod sigurnim datumom 7. jula 1343. godine. To je ugovor o trgovini soli iz Dubrovnika za Prijepolje. Ovaj datum je po odluci Skupštine opštine u februaru 2016. godine ustanovljen za dan opštine Prijepolje. Predsjednik opštine Dragoljub Zindović iskoristio je priliku da podsjeti na sve značajne investicije koje je opština realizovala u proteklom periodu i šta planira za dalje. Neke od značajnih investicija istakao je most u Šarampovu, put kolovrat Seljašnica Slano Blato, vodovod Luke. Za razvoj opštine istakao je i značaj dobrih međuljudskih odnosa. Podsjećanje na prošlost i obaveza i zavet prema našim precima, ali i priprema za bolju i izvestniju budućnost. Na ovaj dan pominjemo sve naše pretke, sve generacije koje su ovdje živjele i šaljemo poruku našim potomcima da je budućnost Prijepolja u zajedništvu, toleranciji, skladu i suživotu. Pune slobode, ljudska i građanska prava, verske slobode i ravnopravnost moraju biti načela svih ljudi. Usledilo je uručenje nagrada i priznanja onima koji su ostvarili uspehe od ličnog i javnog značaja. Ove godine prvi put je dodeljeno javno priznanje počasni građanin, i to nekadašnjem gradonačelniku Kenica, najstarije opštine grada Berna, Andriju Huberu, za umetničko, političko i humanitarno delovanje, kojim je doprineo razvoju i afirmaciji opštine Prijepolje u zemlji i inostranstvu. I tokom ove posete Prijepolju još jednom je pokazao svoju humanost. Predškolskoj ustanovi Miša Cvijović uručio je donaciju vrednu 100.000 dinara. Za poseban doprinos društvenom i privrednom razvoju opštine Prijepolja nagradu su dobili Fondacija Ana i Vlade Divac iz Beograda i Turska razvojna agencija za međunarodnu pomoć i saradnju TIKA. Za značajna ostvarenja u oblasti obrazovanja i vaspitanja i drugim oblastima stvaralaštva i humanitarnog djelovanja nagrađen je redovni profesor na Pravnom fakultetu u Beogradu dr. Mirko Vasiljević. Zahvalnica za izuzetan doprinos u oblasti ekologije dodeljena je Vladimiru Pušonjiću, koji je samoinicijativno očistio smeće od magistralnog puta Beograd-Bar ka selu Mijani. Za izuzetan doprinos u afirmaciji i promovisanju opštine Prijepolje i pružanju pomoći u realizaciji projekta rekonstrukcije objekata osnovne škole Dušan Tomašević-Ćirko, zahvalnica je pripala Zifu Kajeviću iz Burse u Turskoj. Vlasnik pekare Arena Ferhat Hođaj dobio je zahvalnicu za pružanje pomoći građanima Prijepolja koji nisu u mogućnosti da kupe hleb, a koji isti mogu besplatno dobiti u pekari Arena. Za pružanje pomoći građanima Prijepolja u oblasti zdravstvene zaštite zahvalnicu je dobio dr. Elmedin Čičić. Novčanu nagradu dobila je Minela Halilović za učinjeno izrazito humano delo kada je sa svojom drugaricom na autobuskoj stanici u Užicu pružila prvu pomoć ženi koja se gušila. Za postignute rezultate u oblasti sporta novčanu nagradu dobio je Emir Hamzić, dok je za istaknut rad u oblasti stočarstva i poljoprivrede nagrađen Sead Bjelak, koji se 12 godina bavi stočarstvom i ima 12 krava i 7 junica. Najviše novčanih nagrada dodeljeno je iz oblasti obrazovanja, i to đacima generacije osnovnih i srednjih škola. Iz osnovnih škola to su Azra Hadžijavdić, Vasilije Vasiljević, Edvin Hamzić, Teodora Pušica, Adelisa Halilović, Melisa Jusović i Nikola Dragutinović. Đaci generacije srednjih škola su Nadira Hurić, Ivona Dučić i Anđela Golubović. U ime nagrađenih obratio se bivši predsjednik opštine Kenic, Andri Huber. Istakao je kako ga je Prijepolje uvek oduševljavalo uzajamnim poštovanjem ljudi koji su različitih nacija i vera i da su se u najgorim vremenima odupreli nasilju i mržnji. Kada bi ih bio u prilici da vam dodali medalju, na njoj bi pisalo "Borci za mir", istakao je on i dodao da iako je priznanje počasni građanin simbolično, za njega predstavlja neprocenjivu vrednost i jedan od najlepših poklona koje je primio u svom životu. Izlaganje je završio rečima na srpskom. Nosim Prijepolje u mom srcu. Hvala.
Svečanu sednicu upotpunio je i bogat kulturno-umetnički program u kome su nastupili folklorni ansambl Doma kulture, mališani dečijeg vrtića Miša Cvijović, pevač Mlađan Tošović, đaci osnovne muzičke škole u Prijepolju. Dve muzičke numere izveo je i Andri Huber sa ćerkom Sarom.